Povodom obilježavanja Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić primio je učenike i nastavnike osnovnih škola i predsjednike opština iz Republike Srpske i Crne Gore. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je danas da je Dan srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave praznik srpskog naroda, ma gdje on živio. Našem narodu svuda na našoj planeti čestitam praznik, čestitam Dan srpskog jedinstva, u nadi da ćemo to jedinstvo umjeti da gradimo, čuvamo, baš kao i naš jezik, pismo i kulturu, rekao je Vučić na prijemu učenika i nastavnika osnovnih škola i predsjednika opština iz Republike Srpske i Crne Gore povodom Dana srpskog jedinstva, slobode i nacionalne zastave u zgradi Generalnog sekretarijata predsjednika Republike. Dodao je da je srpski narod kroz dugu istoriju svog trajanja odavno sazrio do državotvornog naroda. Predsjednik Srbije je istakao da se Srbi ujedinjuju pod najljepšim crveno-plavo-bijelim barjakom na svijetu. Taj barjak je lijep tačno onoliko koliko je viteške i nevine krvi proliveno u odbrani slobode naroda koji ga je oslikao i odabrao za svoj, rekao je predsjednik. Vučić je dodao da pripadnici srpskog naroda na Kosovu i Metohiji zbog srpske trobojke ne žive u uslovima na koje su Evropljani i neki drugi navikli. Govorimo i o uslovima na koje su ti isti Evropljani pečatima i potpisima garantovali, a nisu ispunili. Naša braća i sestre na Kosovu i Metohiji danas se raduju zajedno sa nama. Ovom prilikom ih srdačno pozdravljam. Čestitam im praznik i prije svih eto baš njima. Zaslužili su, najviše su pretrpjeli i znam da će još mnogo toga morati da pretrpe, ali uvijek će imati svoju Srbiju, svoju državu. Nas koji ćemo biti uz njih, poručio je Vučić.